Poštovani gledaoci Televizije 5, eselamu Alekum Evo nas ponovo zajedno u 92. izdanju emisije Savjet uživo. U ovoj kišnoj noći, naravno, mi smo opet sa vama. U studiju sa nama ovdje uživo profesor Zahirović Munir, je li tako? Jeste. dolazi nam iz osnovne škole Dubravica, općina Vitez profesor islamske vjeronauke. Evo na samom početku svakako želimo da se ugodno osjećate u ovom našem studiju. Hvala vam što ste došli, iako vrijeme baš nije podesno, ipak ste došli u emisiju uživo. Nadamo se da ćemo odgovoriti za datku koji smo postavili pred sve večeras. Ako boda i zahvaljujem se na pozivu. Usput iskoristio bih ovu priliku da im i vas i svoju rodbinu, familiju, svoje bližnje, kao i sve one koje poznajem dakle, od radnih kolega, sve učenike, sadašnje i nekadašnje, njihove roditelje i sve one koji prate ovu emisiju. Naravno, nećemo izaboriti, već različitost je svakako tema usko vezana za njih, ali prije što pređemo na našu glavnu temu, možete li nam reći koje su to glavne karakteristike vaše biografije, odnosno čime se bavite? Ja se bavim odgojno obrazovnim radom, odnosno učenjem djece da budu moralni, da budu humani da budu kulturni, da budu dobri i da budu ponos inša Allah ta'ala svim muslimanima, svojim roditeljima svojim nastavnicima i tako dalje i to je moja dak, primarna zadaća moja primarna misija, trudim se koliko mogu da na tom putu i molim Allah da mi taj zadatak olakša Ako Bog da, svakako. Ja ću naše gledalce upoznati sa vašom biografijom. Profesor Munir Zahirović, rođen je 1976. godine u Travniku. Završio je Islamsku pedagošku akademiju u Zenici 1997. godine, a nakon toga opisao je i uspješno završio Fakultet islamskog prava na Islamskom univerzitetu u Medini 2003. godine i stekao zvanje profesora Fikha islamskog prava. Položio je ispit za stalno sudskog tumača arapskog jezika 2005. godine. Radi kao nastavnik islamske vjeronauke u osnovnoj školi Dubravica u Vitezu. Veoma je aktivan kao prevodilac knjiga sa arapskog na bosanski jezik. Do sada je preveo ukupno 16 knjiga. Također bio je i recenzent nekoliko knjiga. Objavio je više od stotinu radova u časopisima Preporod, Glas Islama i Nur, časopis Islamske zajednice Bošnjaka Danske. Oženjen je i otac dvoje djece, čerke Zeynep i sina Davuda. Evo, naravno, kao što smo najavljivali u našoj našoj na našoj Facebook stranici večerašnju emisiju govorimo o izazovu odgoja djece, svakako vrlo aktualna tema i naravno ono što se vi usko i čime se bavite ali tako. E, Profesor je svakako odgoj djece je posebno važan za muslimane tako i za one koji nisu muslimani. Ipak imali nešto po čemu je odgoj djece posebno značajan ili interesantan za muslimane. E, upravo kao što ste naglasili da je odgoj djece nije vezan samo za muslimane, nego i za nemuslimane i vidjećemo da mnogi nemuslimani ulažu svoje vrijeme, svoje, svoj svoj novac i veliki trud da odgoje svoju djecu. Međutim, odgoj djece za muslimane ima nekoliko dodatnih vrijednosti. Jedna od tih dodatnih vrijednosti, odnosno stvari koja je interesantna i vezana za muslimane, jeste da oni odgajaju svoju djecu zato što im je to uzvišen Allah subhanahu ta'ala na redu u Kur'anu. Kada kaže uzvišen Allah subhanahu ta'ala, ja i hledina amenu, dakle obrećajući se vjednicima, kaže u vjednici. Ovi koji vjeruju u Allaha, bez obzira bi muškarci ili žene, ku enfusekum wa ehlikum nara. Čuvajte sebe i svoju djecu, odnosno da svoju porodicu, od djehennemske vatri. I naravno da ki muslimansu uh, kroz stoljeća pokazivali ja, veliki interes za odgoj uh, svoje djeci, pokazivali su jednu veliku žrtvu i možemo da vidjeti da im je uzor da bila i praksa Allahovog posljednika sallallahu alaihi wasallam koji je stavljao jedan jako velik akcent na odgoj djeci. Pa ćemo vidjeti, recimo, u mnogim hadisma kaže bio sam ja i Allahov poslanik alaihi sallam ili sjedio sam ja i Allahov poslanika sallallahu alaihi sallam a ako pogledamo, dakle rekao je to neki dječak od možda 13, 14 ili 15 godina pa ćemo vidjeti da su djeca prisutovala predavanjima Muhammeda sallallahu alaihi sallam dakle dolazila se na njegova predavanja pa ćemo vidjeti kad je Muhammed alaihi Selam bio na hutbi Pa je ugledao svoga jednog od unuka, dakle Hasan ili Hosijena, nisam sada siguran, koji je krenuo prema njemu, pa je pao. I Allahu posljednik, sallallahu alaihi ve sellem, je prekinuo hutbu, sišao sa mimbera, uzeo ga u naručje, podigao ga i vratio se i tek onda nastavio prekinutu hutbu. Tim mu kazao počast veliki značaj prema djeca. E, upravo tu. I naravno, dakle, to su muslimani prepoznali, znači prepoznali se iz uh, kuranskih hajeta, Ovo je, mi smo spomenuli da je jedan ajet, ali možemo da je vidjeti i, i veliku brigu koju Allah subhanahu wa ta'ala posveđuje kada kaže Musa alaihi kaže Vala kad, kad nuhra i još jedan put smo ti dali da je veliku blagodat postupili prema tebi kada je, Allaho, kada je Allah, kada Allah subhanahu wa ta'ala nadahnuo njegovu majku da ga baci u more u jednom da je tabu tu kovčegu i kada ga je faraon njegov to jest Allahu i Musa ne prijeti da je uzeo sebe da ga odgoji i kaže Allah subhanahu wa taala wa alqaitu alayka mahabbatan minni i dao sam da ke svoj ljubav da ke bacio sam svoju ljubav doslovno na tebe i kogod je ugledao to dijete zavolio ga čak kažu mu fesiri kada je Asija žena faraonova uzela Musa alayhi salam i rekla da je da ga zadržimo da bude kuratajn li velak da bude da ke radost oči meni i tebi. I da je on pristao na to, ne bomo se desilo ono što je se desilo, kažemo mu Fesire, nego bi mu da je Musa ali i Salam, da je upravo da je bio jedan ponos i na ovom i na njim danu. Međutim, Faraon je se okrenuo od toga, nažalost, i desilo je se ono što je desilo, uh, stradao je on i velik broj ljudi. Ali da dakle, iz ovoga vidimo koliko je Allah subhanahu wa ta'ala posvetio da dakle, pažnju, da dakle, maloj bebi, kako je Allah subhanahu wa Vodio da je brigo o njoj i naravno da je muslimani se prepoznali te stvari iz Kur'ana kao i na mnogim drugim mjestima kada uzvišen Allah subhanahu Allah govori o Merijem i kako je uh, pobrinuo se da ima neko ko će se uh, brinuti o njoj, ko će, se ko će je odgajati i tako dalje. I naravno da su praksa Allahu posljednika sallallahu alaihi wa i kur'anski odgoj utjecali na muslimane da se posvijeti odgoju djeci. Naravno, Pored toga imaju još neke stvari koje smo smanili također dobili sa odgojem djeci. Mi znamo recimo da čovjek može živiti kraći ili duže, neko živi 30, 40, 50, 60 ili više godina. I znamo da nakon toga kada čovjek umri, prekidaju mu se sva njegova dobra djela. Osim da je u tri slučaje. A jedno jeste da je upravo alvela do saleh, jedu leh. Da kada ostavi dobro dijete, koje će upočivati dovu za njega. I upravo mi samim tim, ako, odgoj, ako ostavimo odgojeno dijete, dobivamo, tako reći, još jedan dakle, život. Koliko god dijete bude dugo živjelo, dovoljno za nas, činilo dobra djela, činilo umru za nas, činilo haž za nas, isto kao da smo dobili dakle, bonus, I tako će djete svakako odgojiti svoju djecu Naravno, na pravi način. Naravno, Ali mi smo dakle, dobili kao jedan dakle, bonus dodatni život, što bi se reklo onim igrama, dakle, kada osvijete dakle, bonus, i kaže, ima još jedan, kaže, život. I upravo dakle, to je naš život koji mi iskoristavamo, u kojem dakle, samo dobivamo dobra djela, a nam se ne piše da je loša. Da dakle, dobit ćemo se vape od tih dova, dobrog djeteta, od hađa, od umri, od njegovog uh, dobrog ponašanja. Jer musliman Također odgaja djete izbog velike nagrade kod Allah subhanahu wa ta'ala. I ako to djete bude dobro, sve što dobro učini, piše se sevap ne samo tom djetetu, nego i njegovim roditeljima. Dakle, oni imaju veliku nagradu kod Allah subhanahu wa ta'ala. Zato je odgoj djeci izuzetno važan uh, za muslimane, između ostalog, kroz ove je stvari koje smo naveli. Naravno, da dakle ima tu još neke dodatne stvari o kojima, inša Allah, možda nekom drugom prilikom budemo govorili. Naravno, evo dok ste vi govorili, svakako na mi je primjer uh, u vrijeme poslanika Alehi kada je on pitao, postavio pitanja s habima dakle, jedno, u toku jednog predavanja i niko nije znao. Uh, završilo se to predavanje, poslanik Alehi Selam je objasnio o čemu se radi, a onda je sin Omera Ibn Hataba koji imao tada 5-6 godina rekao babo, tako mi je Allah, ja sam znao odgovor. Pa kaže, sine, što nisi rekao? Pa kaže, bojao sam se nekako stidno, je bilo to je bilo puno ashaba, da on kaže to pa sine kaže trebao si reći ja bi bio ponosan na tebe. Dakle, tako, su, tako je poslanik Ali i njegove ashabi odgajali djecu, nisu govorili šta ti znaš, niti ne možeš ti to pratiti. Djeca su bila uključena u te tokove, pratila su predavanja i nisu bila kao danas, jel tako, u i ova druga pomagala u sasvim nekom drugom kolosijeku. Naravno. Evo, o tome ćemo svakako govoriti i dotaknut ćemo se i ove tematike. To su uh, naj, najprije znači pitanje u čemu su roditelji najčešće pogriješili kada je u pitanju odgoj djece, odnosno koje greške prave i koja su to pogrešne razumijevanja o kojima se okreću ili zapade u takva stanja. Pa, bilo je dakle dosta još stvari o kojima smo mogli govoriti, međutim, evo upravo dakle jedna od jako važnijih stvari jeste da roditelji prave često greške. E, međutim, nisu ni svjesni dakle da čine greške, a to je recimo, kada potpadaju pod utjece sredini. Pa između ostalog, vidjet ćete recimo ako je beba mala. Kaže je smrljava. Dakle, nazadna. Zašto? Zato što ta, dakle, beba nije debela i oni pokušavaju da, kroz petit, keks koji daju, dakle, puno mjeka i sve, udebljaju, dakle, dijete. I onda, dakle, to debelo dijete je kao napredno i zdravo. Kao to je neko mjerilo, ja. Nažalost, da. jest. Dakle, mjerilo je dakle, koje je postavilo društvo. I one gledaju, da dakle, ako je dakle, nešto debelo, dakle, onda je i napredno. I samim tim, dakle, gledaju da se djeca debela i onda, dakle, pravimo, dakle, greške u odgoju djeci. Naprimjer, kroz, pro, kroz pogrešnu ishanu. Ali isto tako imamo, recimo, i uh, druge, dakle, stvari koje ljudi, dakle, podležu. Pa, na primjer, ako djete treba da učini nešto, dakle, dobro, ali druga djeca ne čini. E onda dođe da ki kaže, pa neću, šta će moje da dijete u toj situaciji kada mu se svi budu smijali. E, mi vidimo danas recimo da dolazi omladno u tu iskušenje da podeže nekakvim modnim trendovima. Pa na primjer nosi razdrane hlače i to je navodno da ki moda. I počinje sve djeci sve više djece da to koristi da potpada po tim modnim trendove i onda dođe ki roditelj kaže šta će reći Uh, drugi rote, šta će reći uh, drugi ljudi, ako ja svom djetetu zabranim da se tako ponaša. I upravo dakle, uh, jeste uh, jedna velika greška što podlježimo mišljenju dakle ljudi, misle da odgajamo svoje dijete... Da odmah da, ima svoj stav i svoje mišljenje, je, da bude snažno, da se bori... Naravno, snažnost. i da ga odgajamo kako Allah spanova Allah želi. Allah naravno, spana... sva, jasno mi je što hoćeš da kažeš, znači nisu bitne te pantolone, nije bitan i ovaj keks koji ste spominjali, nego jednostavno pošto je to postalo pravilo za mnoge druge stvari, mi hoćemo da budemo, da djete odmah ovaj napravimo na neki način, da ga usmjerimo na pravi put. Jesi, a ne da, ne da bude u pogrešnom trendu, jer pazite, ono što je moderno, na, nažalost danas, mnogi smatruju neke stvari naprednim, modernim i tako dalje, ali pazite, to je jedno je pogrešno shvatanje. Dakle, zavisno dakle, iz kojeg ugla gledate. Ako gledate iz vjerskog ugla, dakle, vidjet ćete da je to pogrešno. A upravo, dakle, vjerski ugao, dakle, uh, vjerski stav nas interesuje zato što mi želimo da to djete, dakle, bude dobro. Jer vjera od njega, dakle, samo traži da bude kulturan, da bude uljudan, da bude dobar, na dobro biti zajednici. I mi ćemo vidjeti, recimo, kada nas Allah, Allahu posljednik, sallallahu alaihi sallam, savjetuje, kada je la tako me. Kaže, nemoj biti zlopantilo. Pa da kažeš, ako su ljudi prema mene loši, ja ću biti loš prema njima. Nego da dakle, ako su ljudi da prema meni loše, da ke biti ti takav. Pa ćemo vidjeti da je savjetela opasinka sallallahu alejhi wasallam la tahun min khanik. Da ke ti varati onoga ko je tebe prevario. Ja Allahu poslanik sallallahu alejhi ve da ke Allahu vjera na uči samo najljepšim stvarima i upravo da ke tim trendovima, tim da dakle, stavovima mi treba da podlegnimo. A ne, da dakle, nažalost, nekim uh, pogrešnim uh, stavovima koji nam se kre, uh, kreiraju u novije vrijeme kroz uh, neke razne uh, pa da kažemo i nakaradne ideje gdje se uči da je djeca da je normalno nešto što je krajnje nenormalno i onda da je naravno daki da se desi e, upravo da te greške roditelja da onda iz tog razloga šta će ja da je reći onaj smijećem se i tako dalje ako ja ne postupim tako ako moje dijete ne postupi tako jer evo da svi kažu da je to in da je to cool da je to u trendu i tako dalje to je jedna od njako rašine i da to je savremena našeg društva e upravo to Naravno, kada govorimo o greškama roditelja, ono što možemo dakle primijeti u praksi jeste upravo pretjerana pretirana ljubav prema djeci. Pa ćemo vidjeti recimo da ponekad roditelji popuštaju svoje djeci i dođe da ki, majka, pogotovo da je majka se sklone to za razko dočiva koji spadaju u drugu grupu, dakle, koji često budu nezainteresovani prema odgoju svoje djeci, pa dođe dakle, majka i popušta svome djetetu. Pa, ono bude, recimo, problematično u školi. I ona zna za probleme, pozovuje u školi, ali sakrije i ne kaže njegovom mocu. I sve te, dakle, probleme kura po tepi, jer voli navodno svoje dijete. I umjesto da ga odgaja, da ispravi te pogrešne stvari, dakle, ona svojom pretjeranom ljubavlju, ona upravo, dakle, upropaštava svoje dijete. I pazite, dakle, ljubav prema djeci nešto je, dakle, što islam potencira. Vi znate, recimo, Uh, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio djecu, pa bi znao da će često da ih poljubi. Da poznat je onaj slučaj kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ljubio svoje unuke Hasana i Husajna, pa je ušao čovjek i kaže: "Šta tu radiš, Allahu poslanik? Ja imam 10 djece, nikad nijedno nisam poljubio." Pa mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Šta će ti ja kad ti Allah da ke uzeo rahmet iz tvog srca?" Kad ti Allah uzeo milost. I to su neke bile riječi prijekora Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem tom čovjeku. Znači prekorio ga je zato ukazuje da to nije ništa tako dobro. Kada je Allahu poslanik pa sallallahu alejhi ve sellem izgubio sina Ibrahima, plakao je. Pa se ashabi upitali šta je to? Kaže to je rahmet. Da to, to je to je Allahova da je milost. I upravo vjera nas da će postići da mi volimo svoje djecu, al da znamo da dakle, da ta ljubav mora biti do one granci ograničena da dakle, vjeru. Ako dijete čini nešto, što prelazi da te grance uh, vjerskog, što pre nas, uh, prelazi granice moralnog i tako dalje, moramo zastati. Jer to da nije ljubav. Mi ako recimo uh, žao, ako nam je žao dijete da probudimo na sabah. Da mi da ke mi ne volimo to dijete. Nije da to ljubav. Pa ja te ja njega volim, žao mi je, on će da ke nekad posle klanjati i tako dalje. Ne. Ako ti njega da ke voliš, ti ćeš njega probuditi na sabah. Pa da ustani, da stekni veliku nagradu. Da se navikne da ustane na saba, da mu Allah SWT dadi da na kraju džennet i veliku nagradu u džennetu. Pa da bude tvoj ponos na ovom i na onom je svijetu. A ne da, da bude e, djete koje će naučiti da spava do podni, do 12, do 1, do 2. I onda da tek tada se budi. A roditelj mu često radi zadaću. E, upravo, da ima i toga. Nažalost, da ja sam imao slučaje u školi, e, kada je jedne prilike učenik donio zadaću, da ki naravno primijetio sam nije njegov rukopis, pitam ko je uradio zadaću. Kaže, mama, dobro, reku, evo, za mamu pet, za tebe jedan. Reku, drugi put, reku, da, uradi, dakle, ti je zadaću, pa da ispraviš tu. I onda, dakle, nakon, dakle, djete je donijelo tu zadaću, naravno, ja sam tu ocjenu ispravio, jer nama nije cilj da im ona da nema dakle, te jedinice negativne ocjene tako da je nego nam je cilj da ih postaknemo da razvijaju da ke radnje eh, zadatke Matija poslije došla Uh, na informacije i uh, samo se da ke smijala, da ke onaj, bilo je da ke to malo neopišno običale, da neće ali, više Ali Ali dijete naučilo lekciju. Svakaj. Da, naučilo lekciju, upravo to. Ja. Tu, ali tu rote. jeste ti. Jeste. Tako je. Uh, naravno, da ke, kada govorimo da ke o pretjeranoj ljubavi prema djeci, imamo da ke jednu drugu stvar, a to je zanemarivanje djeci. Uh, upravo da ke u ovu kategoriju, da ke, u prvu da ke spadaju majke, a u drugu da ke spadaju očevi. I vidite, ćemo recimo da ponekad E, očevi postupaju bez ljubavi neke prema djeci. Ponekad dešavaju se takve stvari. Ja sam imao priliku da prevodim jednu knjigu o odgoju. Između ostalog, u toj knjizi navodi autor e, slučaj jednog čovjeka koji je imao djecu. I on je popisivao sve njihove greške u kompiter. I na kraju mjeseca pozove ih, postroje ih dakle, kao vojnike i onda čita ti su radio tog dana tu, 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 tu grešku. I sve im dakle, čitaj i tako dalje. I naravno, to su e, metode koje ne daju nikakvog efekta, koje mogu čak napraviti kontraefekat da zamrzi i roditelja i ono da na čemu se poziva. E, isto tako, recimo, mi imamo jedan problem kod odgoja djeci, a to je, recimo, da e, mnogi e, roditelji, mislim na očeve, e, daju prednosti društvu. I često provode više vremena sa društvom po kafanama ili po nekim drugim mjestima i nemaju vremena za odgoj svoje djeci. E, imao sam jedno pitanje, kaže, kako ti nikada ne moš naći je vremena? Pa rekao, slušaj, dževi koji radi, koji je poročen, koji ima dakle djecu, dakle ne može čitav dan dakle pješe sati sjeti i spijeti kafe sa nekim. Jer ima dakle, dužnost i prema svojoj poroci, ima dužnost i prema svome poslu. I vjerujte da takvi ljudi ne razumiju dakle, druge ljude, koji pokušavaju da da iskoristi svoje vrijeme, da odgoje svoje djecu i tako dalje. Ali šta se dešava? Nakon što odrastu djeca tih ljudi, i upravo dak, cilj me da ukažem na tu kategoriju ljudi, one dak, kažu, evo, ja sam kaže sve, ona, stalo sam ga dakle, u Mekteb, išao je dakle, tu, išao je ovo, išao je ono, išao je na vjeru nauku, ali dakle, nema nekakvog efekta, I tako dalje. Zašto? Pa on nije radio sa tim djetetom. Upravo je to jedan od problema. Znači, Dijete nema primjer u svome roditelju. Upravo to. A već kada dođe u te godine, onda je jako veliki problem. Zato ona narodna izreka kaže trn se oštri izma, od malena, je tako, iz narodna. Dok je mali još. I tu se teše, je tako. Jest. Radu. I vođa se koji je dok je vruće. Tako je. E, ono što je jedno od bitnih također karakteristika i bitnih pitanja koje, o kojem možemo svakako već raz govoriti jeste šta to roditelj može uraditi za svoje dijete, od čega će ono ima koristi, a ja, naravno i roditelj Evo, jedna od stvari je poslije smrti, naravno, u danu. Pa pazite, a, mnogi ljudi, kada smo već govorili da će odgojiti, pokušavaju da odgoje svoje dijete, ali na taj način da im omogući neke materijalne pogodnosti, da imaju neke najbolje telefone, da imaju najbolja kola i tako dalje. Međutim, ono što je da jako važno za muslimana, jasno da je dvije stvari da roditelj omogući da je lijep odgoj svoga djeteta, ali da, ki, da i on sam da je budi odgojen. Jer, pazmo, jedna od velikih grešaka jeste da samo odgajamo djecu. Nažalost, nismo nimi ljudi bez grešaka, nismo nimi da meleci. I ponekad, kroz sami odgoj djeci, Dakle, mi uviđamo i svoje greške tako da se možemo da ke popravljati. Jedna od stvari da dakle, koje možemo da mi uraditi jeste da da se lijepo odnosimo prema djeci. I kroz taj lijep odnos, on će da će vidjeti praktično kako treba da se ponašaju. I to je jedan od najljepših poklona. Jer pazite, danas ljudi pokušavaju da izmislje šta bi poklonio svome djetetu za rođendan, dan, za maturu, za ovo, za ono i tako dalje. I izmišljaju da će razne stvari. Pokušavaju da iznenade svoje dijete. Dok mi u islamu imamo recept koji je najbolji poklon za dijete. I kaže Allahu posljednik sallallahu alaihi veselam da roditelj ništa bolji svome djetetu, nije ostavio od lijepog odgoja. I lijep odgoj... Najbolje nasljedstvo. Jes, to je najbolje nasljedstvo. I lijep odgoj je nešto što će biti najteži na vagi dobrih dijela nas u njim danu. I vi znate, recimo, kroz sami sebi, da bi svaku volio da ima lijepo odgojeno djete, da ima dakle, lijepo odgojeno ženu, da ima lijepo odgojeno čovjeka, majku, oca i tako dalje. E, upravo da je to jest naš primarni zadatak da napravimo lijepo odgojno društvo, uh, lijepog ahlaka koje će jednostavno dakle, biti na ponas je dakle, svima. Kao što smo bile nekada generacije muslimana, pazite, ne, ne govorimo da dakle, samo da smo smane nekada bili takvi. Mi danas, hvala Allahu, imamo dosta dobrih ljudi, uh, dosta ljudi koji se lijepo ponašaju, dosta uzornih ljudi, dosta primjernih ljudi. E, upravo da dakle, trebamo njih još više potencirati. Jer će presudnji dan, nažalost, doći do uh, poplave tih loših koji će da dakle, u prvi plan. Mi možemo mi moramo da dakle, učinite ono što je do nas dak, da da uh, stavimo uh, svoje djeci da dakle, u prvi plan da dakle, lijepo ponašanje. Da dakle, šta je da dakle, to lijepo ponašanje da ih naučimo to mi da im prenesemo i tako da. I to je jedna od stvari da dakle, koji roditelj mogu da učine za svoje dijete. Da nije bitno hoće li oni imati uh, kuću, hoće li oni imati to. Da vi možete napraviti djetetu kuću. Ali na kraju da dakle, dijete nema koristi od toga. Uh, primjer jednog pakistanca najbolje govorim. Naime, jedan čovjek je zateko kako plaći. Pa pita, kaže, zašto plaćiš? Ti su, kaže, bogat, imaš sve. Kaže, ima. Ja sam, kaže, bio u Pakistanu, kaže, bio sam siromašan. Kaže, došao sam u Englijsku. Tako. Ali, kaže, počeo sam da rati, Allah mi je dao. Kaže, ja sam radio, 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 radio. I kaže, sad imam, ne znam koliko reće, sedam ili jedanje stanova i tako dalje u Londonu. Ima kuće, ima ovo, ima ono. Bogat je. Ali ima, kaže, četiri čerke. I šta se dešava? Kaže, ti džerke mene poštuju. Ne gledaju mi jednostavno kao oca. Dovade ljude da ke spavaju sa savim, sa sanim, da ke ne pridržavaju se vjeri i kaže, kamo sreći da sam se posvijetio njihovom odgoju. Pa makar, kaže, bio u Pakistanu u nekoj šupi. I pazite, taj čovjek je nakon uh, toliko vremena shvatio da ke svoju grešku i shvatio da ke vrijednost da ke lijepog odgoja. Jer mu je to trebalo po starost, kada su djece trebala da budu najbolja prema njemu, nažalost, on je od nje našao nešto ružno. Zašto? Zato što je ulagao da oni imaju kuću i oni imaju kuću. Ulagao je, upravo one stvari koje je ulagao, ali nije ulagao njihov lijep odgoj. Zapostavio odgoj svoje e, dođene djece. Upravo tu. Da. E, tu je najveći problem kako napraviti taj balans, kako ne zapostaviti taj odgoj, naravno, i ove ovaj jedu naučke stvari, moramo pratiti koliko možemo, evo, tako da ne uskudivamo onim nekim osnovnim stvarima i ovom, evo, vremenu, vrijeme to najbolje pokazuje gdje se uočavaju te razlike. Naravno. Naravno, imamo i dobrih primjera roditelja koji izuzetno se mnogo trude, odgajaju lijepo djecu, ali ima i oni koji se trudi, koji daju svoj trud, ali na kraju opet nema postignih rezultata. Kako je, kakav je status roditelja? Da li će on snosti odgovornost za neuspjeh u odgoju svoga djeteta? U ovom slučaju, ako je uložio sve, svoj maksimum. Dakle, uh kao što ste rekli, imamo dakle roditelje koji se stvarno dakle trudi, koji ulažu maksimum svoga truda u odgoj djeci, čak se često i savjetuju i sa drugima, sa učenjima i tako dalje. Međutim, ponekad Allah subhanahu wa ta'ala iskušenje, pa i pored tog truda, jednostavno dakle to djete bude neposlušno, dakle odje sasvim dakle, drugim putem. I mi ako pogledamo kroz historiju, Mi ćemo vidjeti Primjer Allahov poslanika Nuha alaihi koji je imao ženu koja nije bila vjernica. I uzvišćen Allah subhanahu to navodi u Kur'anu. وَدَرَبَ اللَّهُ مَتَلِ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مْرَيَةِ نُوَا Dakle, i Allah navodi primjer onih koji ne vjeruju, primjer žene Nuhovi. I ali... lutuva, da, na, da. Na, naravno Lutova na supruga isto. Da, da, naravno, ali ovdje... Fokus je na Nuhu, ali Fokus je na Nuhu, ali I on je imao sina koji također nije bio vjernik. Da li ćemo sad reći da Nuh nije ispunjavao svoju zadaću kako treba, da nije nešto da je uradio kako treba? Jer ako pogledamo, evo recimo uzet ćemo primjer jednog od e, uh, velike islamske učenjaka poput Ahmeda ibn Hanbala, koji je prošao kroz razne iskušenja, uh, bio je poznat u hadijskoj nauci, u fikhu, ostavio je za sebe velik broj dijela. Ali ćemo vidjeti recimo da je on imao sina, Abdullaha, koji je bio jako dobar koji je prenio je njegovo znanje i pomoću kojeg se najviše proširilo je znanje Ahmeda ibn Hanbala e, sačuvala se dakle njegova djela pa čak i dopunjena su njegova djela kao što je Imam Musnad Ahmeda ibn Imam e, e, Ahmed ibn Hanbala koji ima preko 40.000 hadisa ako sad pogledamo da li ćemo reći da je Ahmed ibn Hanbal bio uspješniji od Nuha alejsalama ne pazite e, ako je čovjek tako sve o sebe to znači da je da je on ispunio svoju dužnost Jer on je bio zadužen da ispuni neke dakle, svoje obaveze kao rote, a to je da je lijep odgoj, znanje koje prenosi i tako dalje, za razliku od rezultata. Rezultate su Allahove ruci. I kaže, kada je Nuh alaih bio na lađi i voda da je već krijela da dakle, iz neba i sa zemlje, kada je Nuhu sin počeo da bježi uz brdo, Nuh alaih ga lijepim riječima poziva. Ne diri se na njega, ne kaže klipane jedan, pen se nalađi i tako da jedan kaže jebuna jer kada na na, kaže ovo sinčiću moj. Popni se nalađu. Povjeruju Allaha da će spas. Međutim, sin, kaže la, neću. Savi ila džabelin ja simuni Popet ću se na brdo i ona će me kaže zaštititi od vodi. I naravno da će Allah je dao da će jedan val koji ga je potopio i tako dalje i kaže e, Nuh alaihi salam da on da ke ne pripada njemu zato što neće da vjeruje. I Nuh alaihi je ispunio svoju dužnost. A zašto nam dakle Allah navodi ovaj primjer? Pa upravo da danas sutra neko ko je ispunjavao dakle, svoje dužnosti, koji je dao dakle, sve da djete krene pravim putem, upućivo da ovdje... Neće ovo dakle, da. da se ne osjeća jednostavno krivim, da ne osjeća nekakav teret, da ne osjeća odgovornost, da ne bude pod nekakvim pritiskom. I Allah nam navodi da je primjer da Nuhog ali selam sina koji je bio da je poslanikov sin, ali nije htio da vjeruje. Dok imamo recimo, od neki drugi koji nisu bili poslanici. Evo recimo imamo još jedan da je primjer jednog poznatog islamskog učenjaka koji je imao da dva sina. Ja je bio dobar, jedan bio loš. Ebul Ferej al Jevzije. On je bio jedan od većih poznatih islamskih učenjaka i ono što je bilo interesantno, imao je dva sina. Jedan se zvao Alija, drugi se zvao Jusuf. I prošao je kroz jedan period, dakle, je težak, u to vrijeme pojavilo se, dak, mnoge sekte i tako dalje, pa je, između ostalog, bio i žrtva uh, u svim tim uh, iskušenjima koje su sa islamski umet. I ono što je bilo interesantno jeste da je njegov sin Alija, knjige koje su tada, dakle, bile jako vrijedne i koje su se pisale, dak, ručno, prodavao buzaštu. Dakle, kodala više i tako dalje. Pa čak ponekad bi davao te knjige koje su vrijedle da je zlata i zlata, uh, prodavao bi, kaže, da ne bi se moglo, ona, da se ne bi splatilo samo koliko je tinti utrošeno u to. Dakle, da se ne bi splatilo. I čak je huškao ljude protiv svoga oca. Dakle, je govorio razne stvari protiv svoga oca, uh, posticao ljude. Dakle, protiv svoga oca. Dok njegov drugi sin, uh, on je bio dobar, bio je Jusuf, i on se okrenuo znanju, uh, učenju i tako dalje. Tako da ga je majka halifi zavoljela i ona je se zauzila zbog toga Jusufa. Zauzila je se za njegovog oca da se oslobodi, da izađe iz zatvora i tako dalje. I ovdje dake, vidimo da i pored toga, dake, što čovjek danje sve o sebe, da može dake, da ući u tu situaciju, da nema dakle, plodova. I mi smo zaduženi za rad. Isto kao što, recimo, poljoprivrednik ponekad posije, ali dakle, ne rodi plod. Jer moramo shvatiti još jednu jako bitnu stvar u tome. Nismo mi jedini faktor koji utiče na odgoj djeci. Spomijeli smo Nuh alaihi salama, još ćemo samo da završimo sa ovim. Uh, Nuh alaihi salam, dakle, nije bio jedini koji odgajao djet. Ovdje, dakle, odgajala i njegova majka. I prijesudan faktor u odgoji djeteta, dakle, bio je upravo dakle, odgoj njegove majke koja ga je okrijenula od vjerovanja Allah subhanahu wa ta'ala. I zato moramo shvatiti da kada odgajamo dijete, ne odgajamo ga samo mi, odgaja ga i škola, i društvo, danas i mediji i tako dalje. To ono što smo spomenuli, svakako da. mora biti primjer u, u roditelji. Vrlo često je takav primjer da imate jednog roditelja tako da je... Jeste, ali da ja da ono ono, smo osmi osmi da kažemo da, ipak i roditelji koji daju sve o sebe, da ne bi osjećali, tako... osjećali neki teret, da ne bi da jednostavno osjećali neku krivicu zbog svega toga. Tako je. To na neki način roditeljima daje olakšanje. Ovo ovaj je najbolji primjer koji ste naveli Nuhu alaih selama. S druge strane imamo primjer Jakub i selama. Njegovi sinovi su bili vjernici, međutim ipak su pako s veliko zlo napravili svome bratu. Bacili su ga u bunar, tijelo su ga ubiju i tako yes. dalje. Ali su se na kraju pokajali. Znači, yes, kao što Ela uh, kaže, sve dok duša do grklja ne dođe, znači mi možemo izvršiti pokajanje ako napravimo. Eto kao što su takve nek nekakve grijehe, jer kao što je bila ta gadost koju su napravili i usvali. Ipak su na kraju izvršili te obu pokajanje, iskreno, čisto je Allah im je oprostio. Mi ćemo se odmoriti, a nakon toga nastavljamo ovaj razgovor. Poštovani gledalci, vi ostanite uz ovaj naš program. Ovo je Savjet uživo. 92. emisija. Govorimo na temu izazov odgoja djece. Naš gost je profesor Munir Zahirović. Brzo se vraćamo u Savjet. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u emisiju Savjet uživo. Večera se emitujemo 92. emisiju. Sa nama u studiju profesor Munir Zahirović i govorimo na temu izazov odgoja djece. Profesor, evo već dosta toga smo rekli u ovom prvom dijelu emisije. Međutim, slijedi ono na neki način centralno glavno pitanje, to je kako u današnjem vremenu, kako u današnjem vremenu, vremenu u vremenu kojem živimo, odgojiti dijete, kako pobijediti izazove sa kojima se susreće Lože, loše društvo, zatim negativna strana, medija, uticaj. Imamo dakle široku tu lepijezu, nažalost, tih loših uticaja na djecu. Pa naravno, dakle, to je jedna opšina tema koja bi iziskivala dosta vremena, ali pokušat ćemo kroz nekih e, par stvari da dakle, ćemo iskrenuti na neke najvažnije e, pomeni, e, faktore koji utječu da čovjek u današnjem vremenu uspije e, dijete da odgoji, I pored dakle, svi tih iskušenja i izazova u kojima je izloženo uh, savremenu dijete u današnjem dakle, dobu kada je dostupna razna tehnologija i tako dalje. Nažalost, da mi ćemo vidjeti često kontradiktorne stavove dakle, raznih ljudi pa kažu uh, mi možemo, ovo, možemo, možemo ovako, da treba ovako, treba onako i tako dalje. Uh, moramo shvatiti prvo jednu stvar, a to je dakle, da su djeca različite. Dakle, nijedno djeti nije isto. Ono ima dakle, like, svoje uh, sklonosti, naklonosti. Ne, na neko dijete dijeli recimo, lijepa riječ, na neko dijeli je prijetnja i tako dalje. Nijedno dijete nije isto. Međutim, ako bismo govorili o nekim generalnim pravilima, uh, vidjeli, smo da, vidjeli bismo da na većinu djeci utiču razne stvari. Kao što su, recimo, razgovor sa djetetom. Uh, često je to zanemarano. Dijete traži da se razgovara sa njim, da uh, čuje, da, da saslušate njegovo mišljenje, Dakle, upravo da ga poštijete. Evo recimo, ja ću samo navesti primjer uh, kada sam te krenuo rati u školi. Djeca su jednostavno bila dok je drugačija, nisu da je poštovala nastavnika, nisu da je slušala i sve to. Ali šta, šta im je nedostajalo? Dakle, nedostajalo je dakle, da pokažemo mi poštovanje prema njima. I malo više. E, upravo to. Kada sam pokušao dakle, da dođem da djete da razgovaram. Dijete nije, nije naučile neku lekciju. Zašto nije naučio? Da mi objasnijem. Gdje te šuti? Ne, ozbiljno te pitam, zašto nisi učio? Jesi imao neki problem? Ja ti neko bio bola ili tu? Kad djete vidi da, da ga interesuje? Da, ga, da, da ga interesujete? Da... Kad uđeš tu suštivu njegovog yes, problema, da, otvori to, I onda ono počne da ga, pa nastavim će, ma nije to, kaže, ja sam zaboravio. Pa dobro, ako ti ja danim šansu, hoćeš ti reko, drugi put naučiti. I dijete onda, jednostavno, kad ste vi razgovarali sa njim, ono se osjeća sad da je važno. Da vi ste njemu dok je pokazali kroz taj razgovor, Da se osjećate s njim ulazi u e, njegovu problematiku. I problematik onda djete, hoću će, ako boda, stvarno da dakle sljedeći put ja pitam to djete, djete nauči. I jako je važno da razgovaram sa, svoj, sa svojim djecom, da je uključimo u razgovor. Uh, jer, pazite, mi nažalost danas uh, mnogi razgovore, kažemo, bježe ti, nemoj, kaži, onaj, ne, ne slušaj, dakle razgovor, ovo su razgovori za odrasli. Mi nismo ni svjesni koliko da dakle, to djete može da pojmi dakle ti stvari, koliko može da razumijeva. I ćemo, recimo, kroz historiju, Uh, uh, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u samo ibn Zeida postavio na čelo vojske kada je bio na samrti, a u samo ibn Zeida imao samo 18 godina. Pa su to i bili ugledni ashabi. I, i bilo to neobično zašto da tek nekako gnom leća do 18 godina postavi da upravlja vojskom u kojoj su Ebu Bekr, Omer i tako dalje. Pa nakon što je Allah posljednik s.a.v. preselio na Hiret, onda su rekli, Ebu Bekru koji je postao halifa nakon njega, kaže, Ebu Bekre, kaže, promijeni odluku. Daj nekoga iskusnijeg, nekoga starijeg, ozbiljnijeg. Kaže, ne, kaže, neće, kaže, promijeniti naredba Allaho posnika, sallallahu alaihi wa sallam. I pogledajte, ostalo je da je tako, otišao je da je i ostvario da je veliku pobjegu pobjedu protiv neprijatelja. Znači, Allah posljednik, sallallahu alaihi wa sallam, je vidio njehov potencijal, vidio njehov kapacitet. Primjer Mehmeda al fatiha E, upravo, to sam ti spomenuti da. isto. da, Upravo dakle primjer Mehmed Al-Fatija kao i mnogi drugi. A zašto? Dakle, oni su već od malena dakle, uključivani u tije razgovore, u te odluke. I mi kao rote trebamo često razgovarati sa djecom. Kažemo, djecom imamo problem. U sljedeći mjesec trebamo rasporediti platu. Naša dakle plata nije dovoljna. Trebamo ovo, trebamo ono. Imamo. Šta vi predlažete? I vjerujte da dakle, onda se djete osjećaju nekako važniji. Ne morate da ke vi uzijete neko, neko mišljenje njegovo i tako dalje, ali ponekad vam i ono može dati jedan da je lijep savjet. Znači, razgovara, razgovara se djecom da ke da, dati im do znanja da su ona nama važna. A vidite, profesore, mi smo na, na neki način i u bivšem sistemu koje smo živjeli, e, ni u jednu stranu smo gurani, možemo reći i tako su i ljudi odgajani u tom nekom duhu kao ima neko bolji od tebe, nemoj ti stani. Razgovarao sam s jednim našim ugljenim novinarim, evo nećemo spomenuti ime, ali zaista je vrlo poznat, koji kaže da je upravo imao taj problem. Znači, roditelji, majka je uvijek nemoj ti sine, nemoj ima neko drugi. Međutim, on je ipak isplivao, ovaj, borio se s tim i evo, na neki način mijenjaju se ta mišljenja. Možda sad, evo kao što je navjeli, djeci se daje puno pažnje, ali ima te pretjerane ljube, opet idemo u neku drugu krajnost. A, dobro, mi sad ovdje neke govorimo o nekim normalnim okolnostima ne govorimo dakle, o pretjeranom, dakle, treba uključivati životni životne Treba a, djeci jednostavno uh, pokazati uh, poštovanje, ali dakle, i uh, razvijati kod njih da imaju, recimo, povjerenje. Evo, recimo, ja sam bio u jednom školi dakle, je, gdje ne daju dakle, djeci, recimo, da nosi dnevnik. Pa mi je bilo neobično. Saša, znači, stvarno da ne može da se pravilja, znači to. Znaci nismo uh, uspeli da da razvijemo povjerenje kod djece da ako mu dadimo odnemi da ono stvarno dake, da ke odnese do zbornice, da ne pogleda i tako dalje, ako učini da nešto loše, da samo da je prizna. I vjerujte mene zadivilo, recimo kad sam ušao u razred, djete je napravilo neki problem, kaže nastavnić, ja sam, kaže uradio tu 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 i kaže ono samo, dake, da ke isperne da snsi posljedice. I upravo da ke pazite, kroz taj odnos da mi možemo da ke razviti. Daki, da djeca budu i e, smatrano dakle, da, e, uvažanom, ali daki, i da budu odgovorna. I da ih učim ako pogriješe da ima priliku da se popravi. Jest. I naravno, ja sam rekao uvijek, dakle, pazite, svako reko može napraviti problem. Daki, ali svaki dakle, problem se može riješiti. Ako budete e, kooperativne kooperativni, dakle, ako budete Da dakle, taj problem se onda riješi na lijep način. Dakle, može se naći lijepo rješenje dakle, tog problema. Znači, treba uključiti i djecu dakle, u tije odluke, dakle, bez obzira da li se to radilo o školi, da li se radilo nekim, drugim stvarima i tako dalje. I vjerujte da kada sam razgovarao sa djecom, čak u nekim stvarima, primjera radi kada smo sekcije, šta vi predlažete da uradimo? Na koji način tako dalje? U početku djeca ono očekivalo se da je nasnik samo pita reda radi. A kada su vidjeli da je stvarno da je stalo da je do njihovog mišljenja i tako dalje, onda su djeca počela da budu kreativne i sve to. Vjerujte da su mene iznenadili sa mnogim, mnogim stvarima. Između ostalog, ona, znali su napraviti takvu priredbu, ja im zadam zadaću da je obično napraviti da je od toga da je i priredbu i sve to. Hajde ako onaj, odlumite nešto, recimo skladno uređenje svijeta, da je bila jedna lekcija u četvrtom razredu, Djeca se napravila palmu, uradila se sve to, ja sam ostao bez teksta. Dakle, vjerujte, djeca znaju da će izadiviti. Znači, ono dakle, što je bilo interesantno jeste da će, kao što smo rekli, razgovarat ga, razgovarat sa djetetom, uh, uh, to djete da će poštovat, mu da će poštovanje, uključivati ga u važnje životne odluke. I ima još jedna dakle, stvar, dakle, današnja tehnologija, gdje ćete vidjeti, recimo, da mnogi ljudi dadnu svom djetetu, da mobiteli ili tablet i tako dalje, i onda djete jednostavno postane ovisno o toj tehnologiji. Jedna jako važna stvar za muslimane jeste, dakle, da trebaju dač sredinu. Dakle, ne trebaju djecu prepustiti ovi tehnologiji, da oni budu nje, njeni robovi, ali, dakle, ne trebaju ni oskraćivati, dakle, da budu nepismena, nego usmjeravati ih, dakle, naučiti ih da budu umjereni u korištenju tehnologije. Usmjeravati, recimo, da vi ako koristite, primjera, radi internet, dakle, vi možete, dakle, uraditi mnoge stvari, Evo, recimo, ja sam imao primjer sa svojim čirkom koja se iznenadila kad je vidjela da ima tamo Google Translator i da može neki, recimo, onaj, lakši je savladat engleski, da ne mora svaki put rašt neku riječ i ponekad ne može i naći u riječniku. Nešto slično pa po u matematici. Eh slično da. tu. Kad je vidjela, a, kad je pa vidjela ovo, kad je nisam znala. I sad, dakle, često da dakle, to koristi, znači, dakle, naušala je jednu novu, dakle, dimenziju te tehnologije. I mi, dakle, trebamo tražiti tješte nekoj umjerenosti, dakle, da oni, dakle, nauči da koristi te stvari, ne da budu dakle, robovi tih stvari. To je samim tim, dakle, mi ćemo prevazići ono dakle, u što zapada, recimo, savremno društvo, to je ovisnost, recimo, o toj tehnologiji, tehnologiji o Facebooku, o mnogim socijalnim e, e igricama ili tako dalje, mrežama i tako dalje. Zatim, ono što je jako interesantno jeste da će biti iskren prema djetetu. Ne odgajati ga u iluziji, ne odgajati ga u bajkama ovo je nešto jako važno i mnogi roti nisu svjesni toga. E, naime, mi znamo da će svi kako je otići kod zubara. Dakle, ni za nas odrasli nije to neki onaj, baš jednostavan čin. Da. Jednostavan čin, niti nam je da dakle rado. Ja se rekao ovom jednom zubaru, znaš šta, kad te vidim dakle, van ordinaciji, kaže, meni je drago da te vidim. Ali ako te vidim u ordinaciji, rekao, znaš šta, ta, ta, ne moraš misli lant. I na, naravno, on je se nasmio i sve to da dakle, nije uzao za zlo, razumije da dakle, šta kažem. E, gledajte, E, ima, dakle, imao sam slučaj gdje smo čirka je krenula da ide kod zubara. I ona je počela da plaći. Dakle, nismo ni došli blizu, dakle, ona plaći. Zašto plaćiš? Boli će me. Rekao, čeri, hoće. Strah me. Pa, normalno je da te bude strah. I mene je rekao, bilo strah. Boli će te, ali ta je, dakle, je bol normalna. I onda sam, dakle, objasnio, ako ne budeš e, da je malo boli, možete se desiti, dakle, to, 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 objasnio sam. Dakle, okay, pokušao sam neki na taj način. Nisam ni ja znao da će hoće li uspjeti. I vjerujete, kada sam došao u ordinaciju, dakle, ona je ušla i ja sam dakle, bio tu. Prije, dakle, dati joj inekciju. Dakle, bilo kako, dakle, tu je bilo ona čim koji je trebalo da ke trojica odrasli ljudi da je drži da da dobla injekciju. Da o, i, to su neki prirodni strahovi naravno, da, naravno. On, nekada u ono vrijeme kada smo mi odgajani bilo je jasne. i jednostavno ima malo više zapostavljen odnosno da nas mnogo više vode I pažnju, Ona, je. ona je trebala da dobije injekciju da ke ja sam se da ke bojao da neće uspjeti. Međutim ova da ke doktorica kaže ma nećete ništa bolt. Rekao nemojte tako. Ja sam njoj rekao objasnio da će je malo zabolt kada da nije injekciju, al da će da pruđe, će prođe, će to utrnuti. I ona će se strpeti. Jel tako čer? Jeste. I vjerujete da je ona je se strpila i nakon toga da je to je uspjelo. Znači moramo da ke djeci da kažemo da svijet nije idealan, da ima da ke dio bol, da moramo da ke to pretrpiti, al moramo im ukazati da ke ako se ne desi, da ke to da ke ne, ne, bude da ke strpili, da onda se može da ke desiti nešto da ke još daleko gori, daleko veći i tako dalje. Naravno, evo, mi se polako, ali sigurno bližimo kraju naše večerašnje emisije. Trebalo bi kao nekakav zaključak možda još reći šta bi to bilo najvažnije u odgoju djece, evo, po vašem mišljenju. Koja je to najvažnija stvar? Uh, mi, dok smo dogovarali da je emisija, tako je ovo sam ostavio da je kao jednu neotkrivenu tajnu, da je čak... Kao je, zagonetku. Jeste, kao zagonetku. Uh, naravno, da je nije to nešto daki, što je sad uh, poput teorije relativiteta, nešto što sam ja dakle, otkrio i tako dalje. Ali je to nešto dakle, što sam ja uvidio u svom radu, dakle, u dugogodišnjem radu sa djecom, kroz razne aktivnosti i tako dalje. Uvidio sam jedno od jako velike dakle, stvari u odgoju djeci je dakle, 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 da jeste da je strpljivost. Da ke da roditelj, da ke odnosno odgajatelj, nastavnik i tako da mora biti strpljiv sa djetetom. I ponavljati iznova, iznova. Dakle, ponavljati. Da ke ponavljati. Dakle, mora biti strpljiv. I pazite, mi ako uzmijemo samo, recimo, primjer poljoprivredi, ne možemo posa, uh, posaditi krompir, dakle, posjeti ga i tako i, i očekivati da će on, dakle, samo nikim. Dakle, moramo, dakle, brinjati se o njemu, moramo ga uh, okupavati, moramo ga, dakle, na zagrtati, moramo ovo, moramo ono i tako da i moramo travu uklanjati. Djeta su kao cvijeće. Eh, upravo to. Moramo dakle, mi vjeti, moramo, dakle, uh, shvatiti da djeca iziskuju dosta, dakle, strpljenja, da ne možemo da ponekad reći da je jedna stvar. Gledajte, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči jednu jako lepu lekciju. A to je kaže da učimo svoje dijete namazu od sedmi pa do 10 godina. Koliko godina? Da tri 3 godine. Tri godine dakle, da mu govorimo o namazu, da ga učimo, da ga tjeramo i tako dalje. Svaki dan da dakle, po pet puta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas savjetuje da je to dug proces. Da moramo da dakle, je bistrpljivi ali i nagrada da je za strpljivost da je velika i sami da plodovi koji strpljivost daje da je nisu za zanamarti. Da kako za odgajatelja, tako i za onoga koji se odgaja. I pogledajte Enes ibn Malik koji je bio sluga Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže služio sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem toliko i toliko godina a nikad mi nije rekao za nešto što nisam uradio zašto nisam uradio niti ga udario i tako dalje. Znači Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio strpljiv Čak što više, on se nije želio vratiti svojim roditeljima, želio je dakle, da ostane kod poslanika. E, upravo tu. Dakle, to je da, tu je dalo, dakle, Ako se nije vratio svojim roditeljima, naravno. Da, dakle, tu je dalo svoje plodove. Zato dakle, moramo dakle, biti strpljivi kako bismo im šalao tala, bar ako ne isti je dakle, slične rezultate, da dakle, mi postigli u svom radu. Znači, moramo da. biti strpljivi, ne možemo dakle, očekivati rezultate od jedan put. Ponekad dakle, dakle treba jako vremena, jer krompir da dakle uspjeva za par mjeseci u roku tri mjeseca dakle nakon što ga posadimo. Alora, Dakle, on treba da je vremena i vremena da počne da rađa, ali ne možete da je pored kilo krompira i kilora. Dakle, svako dijete je specifično, svako djete je da je različno, treba brigu, treba pažnju, ali dakle, najviše da je treba strpljivost. Sabur, yes. kako kažu. Dženet je saborom prekriven. Ne samo djeci, nego treba nama svima mnogo sabura u ovom vremenu u kojem živimo posebno. Profesore, mi smo došli od dijela kada naš gost upučuje savjet kefte našim gledalocima. Šta ste nam to večeras pripremili? Izvolite. Pa, jedna od jako važnijih stvari za svakog vjernika i svaku vjernicu jeste da shvatije da je dijete emanet koji nam je Allah s.a. povjerio da je to ujedno jedna blagodat, da je to jedna obaveza i odgovornost, ali samim tim i jedna radost. Ne može se mjeriti osjećaj koji ima rote kada ga dijete zagrli, kada ga poljubi. Ne može se mjeriti osjećaj kada je rote bolestan pa dijete pusti suzu za njim. Upravo dakle djeca su naše jedno veliko blago. Moramo čuvati to blago. Allah subhanahu wa ta'ala nam daje primjer u Kur'anu da možemo i mi doprinijeti svoje djeci svojim radom. Ako budemo dobri, da će dio dobrote prijeći i na našu pogotovstvo. Pa ako želimo da dakle, je dobro sebi, da dakle, budimo dobri prema svojoj djeci. Jer upravo da dakle, je ta djeca predstavljaju i naš produžitak. Predstavljaju i naša dobra djela nakon naše smrti. Hoćemo li da je to iskoristiti? Da dakle, je donasi. Ako ostavimo dobro odgojno djete, Allah subhanahu wa ta'ala će dati da čovjek dođe na svodnji dan pa ugleda brdo dobrih dijela. Pa će reći, gospodar, ovo nismo ja djelao, nisam ja to uradio. Kaže, nisi ti uradio. Ali jest tvoje dijete, koje se ostavljaju za tebe. Dijete koje je učilo dovu za tebe, koje je obavljalo umru, hađ za tebe i tako dalje. I upravo ta, ta dobra djela će čovjeka veseliti na slunjim danu. A koga ne bi sada veselo da dođe kući i kaže, evo, neko ti je poslao 10, 15, 20, 100.000 maraka. A tada će dobra djela biti najvrijednija i tada će čovjeku biti najdraža. Pa odgojimo to dijete radi sebe, radi društva u kojem živimo. Jer ako imamo dobro dijete, ono će biti dobro prema nama, dobro prema drugima. Ako budu sva djeca dobra, onda će biti dobro i nama jer ćemo imati dobre i poštene ljudi. To bi bio moj savjet svima nama da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi svakim dobrom. Profesore, hvala vam što ste bili gost 92. emisije Savjetu uživo. Hvala vam također, da vas Allah nagradi svakim dobrom. Amin ako bovlja. Pošto vam gleda od smo govorili na temu izazov odgoja djece. Naš gost je bio profesor Munir Zahirović. Sljedeću četvrtka smo svakako sa vama. Ostanite uz program Televizije 5. Eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.